projekat poboljšanja usluga malih i srednjih preduzeća upotreba modernih tehnologija automatizirane komunikacije je financiran od strane Ministarstva industrije i trgovine Republike Češke u sklopu programa Aid for Trade, koji je sastavni dio zvanične inostrane razvojne saradnje Republike Češke sa Bosnom i Hercegovinom. Realizator projekta je kompanija Geotest u saradnji sa Vanjsko-trgovinskom komorom Bosne i Hercegovine. Cilj projekta je poboljšanje implementacije modernih metoda i tehnologije automatizirane komunikacije radi razvoja malih i srednjih preduzeća u Bosni i Hercegovini. Uz pomoć češke asistencije i prenosa know-how, Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine će postati partner malim i srednjim preduzećima u procesu digitalizacije i korištenja savremenih tehnologija automatizirane komunikacije. U sklopu projekta izrađen je chatbot Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine Komorko. Spreman je da korisnicima usluga Vanjsko-trgovinske komore pruži informacije o uslugama za izvoz, članstvo u komori i ekonomskim statistikama. Također je na raspolaganju da pruži najnovije informacije iz svijeta ekonomije i trgovine. Međutim, ako korisnici usluga ne nađu temu koja ih interesuje ili odgovor na njihovo pitanje, Komorko će pomoći da stupi u kontakt sa uposlenicima Vanjsko-trgovinske komore, tako da će uvijek biti od koristi pri rješavanju problema. Šta je chatbot? Chatbot je program koji je predviđen za automatiziranu, obostranu komunikaciju sa ljudima. Radi se o instrumentu koji pokriva skoro čitav online prostor i to putem raznih platformi. Najčešće je zastupljen na internet stranicama, društvenim mrežama i aplikacijama za chat tipa Facebook Messenger, WhatsApp, Viber i druge. Gdje možete koristiti chatbot? Chatbot ostvaruje odlične rezultate u širokom spektru ljudskih djelatnosti od javne sfere do privrednih aktivnosti. Komunicira za vas u oblasti ljudskih resursa, marketinga, trgovine i proizvodnje. Odgovara na često postavljena pitanja. Komunicira sa kandidatima za posao. Na e-shopu preporučuje kupovinu artikala. Interesuje se u vezi zadovoljnosti sa uslugama. Svugdje gdje se ponavlja određeni tip komunikacije, chatbot vam može pomoći. Koje su prednosti chatbota? Komunikacija putem chatbota je prirodna i dosiže potencijal od 6 milijardi ljudi koji koriste društvene mreže i aplikacije za chat. Chatbot je na raspolaganju 24 sata dnevno, 7 dana u sedmici i spreman je komunicirati bilo kada. Automatizira stereotipe i ponavljajuće procese čime štedi troškove i vrijeme vaših uposlenika. Povećava produktivnost rada jer savladava više zadataka sa manje truda. Prati svu izvršenu komunikaciju i omogućava izradu statistika i izvještaja. Svaka izvršena komunikacija omogućava daljnje učenje i razvoj chatbota. Bosna i Hercegovina je prioritetna zemlja inostrane razvojne saradnje Republike Češke. Za više informacija o razvojnoj saradnji posjetite zvaničnu internet prezentaciju Češke razvojne agencije www.checkaid.cz.